Zamyslite, nalazite se u pčelinjaku. Kolovoz je jugozapad Francuske. Topli zrak miriše na lavandu i sunčano zagrijano drvo. Pred vama redovi košnica. Pčele, kao i uvijek, neumorno se vraćaju s polja, natovarene peludom. No nešto nije u redu. Nešto lebdi u zraku, doslovno lebdi. 30 centimetara od letne daske, točno ispred ulaza u košnicu, jedno stvorenje stoji u mjestu. Tamno, krupnije od bilo koje ose koju ste ikad vidjeli. Ne miče se ni centimetra, ostaje nepomično, na jednoj točki, čeka i odjednom munjevit skok. Pčela sabirčica koja se vraćala s nektarom presretnuta je, usred leta uhvaćena, ubijena u jednoj sekundi, a onda lovac odmah ponovno zauzima svoj položaj lebdeći, čekajući sljedeću. Ovo nije horror film, ovo je običan dan u francuskom pčelinjaku i to se događa upravo sada u desecima europskih zemalja, jer je već tu. Vespa, velutina, azijski stršljen, žutonogi ubojica pčela, stvorenje koje je na kontinent stiglo prije samo 20 godina, danas nameće svoja pravila cijelim ekosustavima. Za hrvatsku publiku ovo nije samo priča o dalekoj Francuskoj. Stručnjaci upozoravaju da se vrsta širi prema jugoistoku Europe, monitoring se već provodi u Istri i Međimurju, a sumnjivi nalazi već su prijavljeni i u Krapinsko-zagorskoj županiji. Pitanje više nije hoće li stići do nas, nego kada i jesmo li spremni. No ono što je uistinu zapanjujuće, ostanite do kraja, jer negdje na sredini videa otkriću vam detalj koji će vam potpuno promijeniti pogled na to kako uopće funkcioniraju biološke invazije. Cijela europska populacija ovog predatora, milijuni i milijuni jedinki, možda je počela od jedne jedine ženke. Jedne. Kako smo uopće došli do toga i zašto se Francuska, a potom i cijela Europa, pokazala nemoćnom, to je ono o čemu ćemo danas govoriti. Poglavlje prvo. Portret nepoznatoga. Krenimo od osnova. Tko je ovaj stršljen kojeg se boji cijeli kontinent? Vespa velutina je društvena osa iz roda Vespa, kojem pripadaju svi pravi stršljenovi. Rod Vespa broji 22 vrste, od kojih gotovo sve potječu iz Azije i Oceanije. U Europi je tisućljećima živjela samo jedna vrsta. Europski stršljen, Vespa crabro, jedini na cijelom kontinentu. Krupan, dobro vidljiv, smeđe žute boje koju poznaje svatko tko je odrastao na selu. Bio je i ostao najveći europski stršljen. I onda mu se pridružio rođak iz jugoistočne Azije, bez pitanja za dopuštenje. Vespa velutina srednje veličine. Radilice dosežu duljinu od oko 20 mm, otprilike koliko i kovanica od 2 eura. Matice i mužjači su veći do 30-32 mm, gotovo širina kutije šibića. Za usporedbu, europski stršljen može narasti do 35 mm. Dakle, suprotno svojoj reputaciji, azijski stršljen nije divovski. Čak je i nešto manji od našeg. No ne radi se o veličini. Njegov je izgled prepoznatljiv. Tijelo tamno smeđe, gotovo crno. Lajce narančasto, osim tamne mrlje na čelu. Prsni koš smeđe crn s gornje strane, narančast s donje, ali njegova prava posjetnica su noge. Krajevi svih 6 nogu su žuti, otuda i engleski nadimak Yellow-legged hornet, stršljen žutih nogu. Upravo se po tim žutim čarapama najlakše razlikuje od europskog rođaka. Ono što je zapravo bitno nije njegov izgled. Bitno je ono što se krije iza njega, jer Vespa velutina je strahovito učinkovit lovački stroj, oblikovan za hvatanje kukaca u letu, posebno medonosnih pčela. U svom prirodnom staništu u jugoistočnoj Aziji, od sjeveroistočne Indije do juga i središnje Kine, preko Tajvana do Indonezije, Vespa velutina tisućećima je lovila azijsku pčelu Apis ceranu. Tamo, na svom matičnom terenu, između te dvije vrste odvijala se svojevrsna šahovska partija. Pčele su razvile obrambene strategije. Stršljenovi su razvili protustrategije. Svatko je znao što može očekivati. Bila je to utrka u naoružanju koja je trajala milijunima godina. A onda je stršljen stigao u Europu, gdje su pčele drugačije i gdje se ta utrka u naoružanju nikada nije odigrala. Vespa velutina prvi je opisao francuski entomolog Amédée Lepelletier još 1836 godine. 10 podvrsta, kojeg se razlikuju po boji i veličini, nastanjuje područje od subtropskih do umjerenih zona Azije. No podvrsta koja je osvojila Europu jest Vespa velutina nigritorax, najtamnija, najsjevernija i, kako se pokazalo, najagresivnija kolonizatorica. Krila obojena izraženim smeđim tonom, kao potamnjela sunčanim naočalama. Zadak taman pri osnovi, koji postupno svijetli prema vrhu. Četvrti segment narančast, ponekad s tamnom
Trokutasto mrljom u sredini. Tanke žute pruge na prvom i drugom segmentu uže nego kod europskog stršljena. Općenito, ako se Vespa Velutina i Vespa Krabro postave jedna pored druge, razlike se odmah primijete. Europski, riđe žut, toplih tonova, azijski, taman, gotovo, hladnih tonova, kao dva automobila iste klase, ali različitih marki. Raspon krila radilice iznosi oko 75 mm, otprilike duljina odraslog kažiprsta. Let stršljenova je brz. Krstarska brzina procjenjuje se na 20-25 km/h. Za stvorenje koje teži pola grama, to je kao da čovjek od 70 kg trči brzinom bolida Formule 1. Razmjeri su vrtoglavi. Snažne mandibule prilagođene za hvatanje i rasjećanje plijena. Žalac je gladak bez kukića za razliku od pčelinjeg. To znači da stršljen može ubosti više puta bez gubitka žalca. Pčela ubode jednom i umre. Stršljen može ubosti 5, 10, čak 20 puta zaredom. Svaki put nova doza otrova. Svaki put ista postrojba spremna za akciju. Moram priznati, kad sam prvi put saznao veličinu ovog stršljena, moja je reakcija bila: pa nije ni tako strašan. Manji je čak i od našeg uobičajenog stršljena. To je zamka, jer problem s vrstom Vespa Velutina nije u njezinoj veličini. Problem je u njezinom ponašanju, u brzini razmnožavanja, u sposobnosti prilagodbe i u tome što se Europa za nju pokazala idealnim domom, gdje nitko nije znao kako se s njom boriti. Evo činjenice koja sve stavlja u perspektivu. Europski stršljen, Vespa Krabro, veći je, snažniji u izravnom sukobu, ali Vespa Velutina je okretnija, brža u letu, spretnija u manevriranju. Istraživači su istaknuli da azijski stršljen nadmašuje europskoga u sposobnosti presretanja plijena u letu. To je kao lovac nove generacije. Manji, lakši, ali daleko okretniji. I ta je okretnost dovoljna da od njega napravi noćnu moru za pčele. Poglavlje drugo. Jedna jedina ženka za cijeli kontinent, ovo je vjerojatno najnevjerojatniji, a ujedno i najzastrašujući dio ove priče. Godina 2004, regija Lot-et-Garonne, jugozapad Francuske. Netko je iz Kine naručio pošiljku keramičkih vrtnih lonaca. Sasvim obična međunarodna trgovina. Lonci su stigli, raspakirani su. No unutar jednog od njih, u nekom kutku u pukotini između slojeva ambalaže, skrivala se oplođena ženka vrste Vespa Velutina nigritorax. Prezimila je kao što to čine svi stršljenovi, samo što se probudila ne u Kini, nego u Francuskoj. Jedna jedina ženka oplođena od strane više mužjaka. To se naziva poliandrija. Kada se ženka pari s više partnera i sprema njihovu spermu u poseban organ, spermateku. Nosila je u sebi genetski materijal više očeva, ali je ipak ostala jedna jedinka. Izgradila je primarno gnijezdo, odložila prva jaja, othranila prve radlice. One su joj pomogle izgraditi sekundarno gnijezdo. Krajem ljeta gnijezdo je proizvelo nove matice i mužjake. Matice su se parile, otišle prezimiti, a sljedećeg proljeća probudile su se i osnovale vlastite kolonije. I tu počinje lavina. Genetska istraživanja koja su proveli znanstvenici Instituta za sistematiku, evoluciju i biološku raznolikost pri Nacionalnom prirodoslovnom muzeju u Parizu otkrila su šokantnu činjenicu. Cijela europska populacija vrste Vespa Velutina, milijuni i milijuni kukaca raspoređenih po brojnim zemljama. Nosi jedan jedini mitohondrijski haplotip. Jedan jedini. To znači da svi jedinke potječu iz iste majčinske loze od jedne jedine ženke. Osobno, to me najviše zapanjilo. Jedna oplođena ženka veličine palca, koja je slučajno autostopirala u glinenom loncu, dala je početak invazivnoj vojsci koja je za 20 godina osvojila cijeli kontinent. Ovo nije znanstvena fantastika, nego genetski potvrđena činjenica. Studija Quaresme i suradnika, objavljena u časopisu Biological Invasions 2022 godine, potvrdila je: francuska je populacija postala izvor kolonizacije Španjolske, Portugala i Italije. Nije bilo višestrukih unosa iz Azije. Dogodio se jedan jedini unos i jedna jedina ženka. Genetsko siromaštvo te populacije posljedica je takozvanog efekta osnivača ili efekta uskog grla. Svi potomci nose ograničeno genetsko nasljeđe. To je, uzgred, izazvalo i zanimljiv nuspojav. Istraživači iz laboratorija Erica da Ruzeta otkrili su da kolonije u Francuskoj proizvode velik broj diploidnih mužjaka. To je neobičajeno za normalne populacije. Kod stršljenova su mužjaci obično haploidni, to jest imaju samo jedan set kromosoma. Diploidni mužjaci rezultat su srodstvenog parenja. Obično su sterilni. Moglo bi se pomisliti da bi to usporilo invaziju, ali nije nimalo usporilo. Zašto?
jer je stopa razmnožavanja vrste Vespa velutina toliko visoka da čak niti neispravni mužjaci ne mijenjaju stvar. Jedno gnijezdo tijekom jedne sezone može proizvesti oko 350 budućih matića osnivačica i oko 900 mužjaka. 350 novih mati iz jednog jedinog gnijezda. Čak i ako preživi samo 10% njih, to je 35 novih kolonija sljedeće godine. Napravimo račun. Ako svaka od 35 kolonija za uzvrat proizvede 350 matića i opet preživi samo 10%, to već daje 1225 gnijezda nakon 2 godine, a nakon 3 godine eksponencijalni rast matematika od koje se ledi krv u žilama. Brzina širenja potvrđuje te izračuni. Istraživači sa sveučilišta Exeter i francuskog INRAE utvrdili su da se invazijska fronta kroz Francusku širila brzinom od otprilike 78 km godišnje. Za kukca je to kozmička brzina. Kao da bi kolonija mrava za godinu dana prešla udaljenost od Zagreba do Varaždina, ali ne po tlu, nego zrakom. To zvuči gotovo nevjerojatno. Sam nekoliko puta ponovio izračun. Ako je prve godine preživjelo samo 20 matića, nakon 5 generacija, u stopu preživljavanja od temsek i 350 matića po gnijezdu dobiva se broj od milijuna jedinki, bez ljudske intervencije, bez ikakvog plana. Samo biologija pomnožena vremenom. I još jedan detalj. Za razliku od mnogih invazivnih vrsta, Vespa velutina ne stvara nikakve zalihe hrane. Kolonija živi iz dana u dan s neprekinutom opskrbom, poput restorana bez hladnjaka. To znači da u toplim krajevima s blagim zimama gnijezda mogu ostati aktivna dulje nego inače. Na jugu Portugala i Španjolske sezona aktivnosti traje 10 do 11 mjeseci. Više vremena, više potomstva. Više potomstva, brže širenje. Kronologija invazije nalikuje vojnoj karti. 2004, Francuska. 20 Španjolska 2011, Belgija i Portugal. 2013, Njemačka. 2016, Ujedinjeno kraljevstvo i Kanalski otoci. Nizozemska 21, Irska. A sasvim nedavno stršljen je prijavljen u Austriji, Češkoj, Mađarskoj, Luksemburgu i Slovačkoj. Napreduje prema istoku. Svake godine nova zemlja, svake godine nova točka na karti, a granica se sve više približava jugoistoku kontinenta, pa tako i Hrvatskoj. No brzina je samo pola problema. Postoji i drugi čimbenik. Stršljenovi se ne kreću isključivo vlastitim snagama. Putuju autostopom. Uspavane matice ušuljaju se u vozila, kontejnere, kamping opremu, drvo. Istraživanja su pokazala da se najduži skokovi događaju uz autoceste. Portugalski su istraživači identificirali 2 modela širenja. Prirodno širenje s invazijske fronte od otprilike 20 do 45 km godišnje i takozvane skokovite introdukcije, kada se oplođena ženka koja se ušuljala u kamion može naći stotinama kilometara od najbliže poznate populacije. Slučaj iz Mađarske 2023. Savršeno ilustrira tu pojavu s najdaljim ikad zabilježenim skokom od uspostavljenog areala. Standardni modeli brzine širenja postaju beskorisni čim u igru uđe logistika prijevoza. A sada se zaustavimo na trenutak. Evo pitanja za vas. Jeste li ikada u stvarnosti vidjeli azijskog stršljena? Možda na putovanju u Francuskoj, Italiji ili čak već negdje u Hrvatskoj? Ili ste možda pčelar koji se s njim susreo u vlastitom pčelinjaku? Napišite u komentarima. Zaista me zanima koliko se blizu ovaj predator već približio našoj svakodnevici. Poglavlje 3. Anatomija lova, a sada dolazimo do najstrašnijeg dijela, način na koji lovi. Vespa velutina je generalistički predator. Njezina prehrana, prema najvećoj studiji provedenoj do danas, koju su proveli Quentin Rom i suradnici iz Nacionalnog prirodoslovnog muzeja u Parizu, objavljenoj u Annales de la Société Entomologique de France 2021 godine, čini šarolik mozaik. Istraživači su analizirali više od 250 hranidbenih kuglića, zgnječenih grudica plijena koje stršljenovi donos u gnijezdo, prikupljenih iz 16 gnijezda na jugozapadu Francuske. 38 činile su medonosne pčele, oko 35 muhe, oko 20 društvene ose. Ostatak, kornjaši, leptiri, skakavci, pavci, pa čak i ostaci sitnih kralježnjaka. Ukupno je identificirano najmanje 159 vrsta plijena. Iz 11 redova kukaca, 3 porodice pauka i 4 porodice kralježnjaka. 159 vrsta. Ovaj stršljen nije usko specijaliziran. Jede gotovo sve što uspije uhvatiti. No pčele ostaju njegova omiljena meta.
I evo zašto je tehnika lova, koju znanstvenici nazivaju hawking od engleskog za sokolarnje, nešto uistinu posebno. Radilica vrste Vespa velutina prilazi košnici, ne sve do samog ulaza ne. Zaustavlja se na 30-50 cm od letne daske i ostaje u zraku lebdeći. Lebdi poput helikoptera, licem okrenuta prema ulazu u košnicu. Stršljen čeka da pčela sabirčica izađe ili se vrati. U tom trenutku pčela je natovarena peludom ili nektarom. Teška je, spora, bez obrane i stršljen napada. Napad je munjevit. Stršljen presreće pčelu u letu, hvata je prednjim nogama i ubija je u zraku jednim udarcem mandibula. Zatim odlijeće do najbliže grane. Metodično rasjeca svoj plijen, odsjeca glavu, krila, noge i od prsnog dijela pčele oblikuje kompaktnu bjelančevinastu kuglicu. Nosi tu kuglicu u gnijezdo kako bi nahranio ličinke. Jedan jedini stršljen može uhvatiti između 25 i 50 pčela dnevno, no to još nije najgori dio. Najgori je dio opsadni efekt. Kada nekoliko stršljenova lovi istovremeno pred istom košnicom, a na vrhunču sezone u rujnu i listopadu, pred jednom košnicom ih može biti 10, 20, ponekad i 30, pčele upadaju ono što entomolozi nazivaju paralizom kolonije. Jednostavno prestaju izlaziti. Sabirčice odbijaju napustiti košnicu. Košnica se zatvara sama u sebe iznutra, no pčele se ne mogu zauvijek zatvoriti. Moraju skupljati nektar i pelud. Bez hrane leglo umire, kolonija slabi, a kada je dovoljno oslabljena, pčele više ne uspijevaju postaviti dovoljno stražarki na ulazu. Stršljenovi tada ulaze, prodiru izravno u košnicu i slobodno se kreću po saču, odnoseći med i ličinke. To je kraj. Prema procjenama, jedna jedina kolonija vrste, Vespa velutina, sposobna je uništiti i do polovice lokalne populacije medonosnih pčela u jednoj sezoni. Istraživači INRAE izračunali su da jedno gnijezdo stršljenova u prosjeku potroši oko 11 kg biomase kukaca po sezoni. 11 kg je težina prosječne domaće mačke. U brojkama to je oko 970 uhvaćenih plijena po gnijezdu u jednoj sezoni. Iskreno, kad sam prvi put vidio brojku 970, pomislio sam da je tiskarska greška. Morao sam provjeriti. Ne, nije greška. To su podaci Romea i njegova tima temeljeni na analizi hranidbenih kuglica i dinamici razvoja kolonija. No postoji jedna nijansa i ona je važna. Vespa velutina je oportunist. Lovi ono što je dostupno. U blizini pčelinjaka to su uglavnom pčele. U šumi, radije ose, na cvjetnim gredicama, muhe i osolike muhe, sirfidaje. Jedna je studija pokazala da divlje pčele, bumbari i samotne vrste čine tek 0,1% njezine prehrane. To je zanemarivo. Glavni udarac pogađa medonosne pčele i to ne toliko zbog izravnog lovljenja, koliko zbog efekta zastrašivanja koji paralizira funkcioniranje košnice. I evo nešto zanimljivo. Azijska pčela Apis cerana na matičnom području stršljena savršeno zna kako mu se oduprijeti. Razvila je obrambenu tehniku zvanu toplinska lopta. Kad izviđački stršljen priđe košnici, nekoliko stotina radilica istovremeno se baca na njega i obavija ga uzbijenu živu masu. Oko 500 pčela formira loptu oko jednog stršljena, a zatim počinju vibrirati letnim mišićima, zagrijavajući loptu iznutra. Temperatura u središtu lopte dosiže 46 stupnjeva Celzija. Za stršljena je to smrtonosno. Njegova granica preživljavanja je oko 44-45 stupnjeva. Pčele podnose nekoliko stupnjeva više. Stršljen umire od pregrijavanja u 20 do 30 minuta. Prava živa pečnica. Ovo je otkriće prvi opisao Masato Ono sa sveučilišta Tamagawa u Japanu još 1987 godine. Europska medonosna pčela Apis mellifera također pokušava učiniti nešto slično. Sposobna je okružiti stršljena, no s mnogo manjom učinkovitošću. Temperatura u središtu njezinih lopti obično ne dosiže smrtonosni prag. Razlog je jednostavan, nikada nije bila izložena evolucijskom pritisku koji bi je natjerao savršiti taj mehanizam do smrtonosne preciznosti. Nikada prije nije imala posla s vrstom Vespa velutina. Milijunima godina pčele i stršljenovi živjeli su na različitim kontinentima. Su evolucija nula. I evo rezultata. To je kao da bi na vašu partiju šaha sjeo novi igrač koji igra po istim pravilima, ali čiji se protivnik godinama trenirao protiv vas dok vi za njega niste ni čuli. Nećete izgubiti odmah, ali gubit ćete neprestano, polako, sustavno, bez nade. Još jedan detalj. Apis cerana, azijska pčela, manja je od Apis mellifere, ali evolucijski poznaje svog neprijatelja. Kad se izviđački stršljen približi njezinoj košnici, pčele stražarke počinju karakteristično podrhtavati zatkom.
dajući vizualni signal svojim srodnicama, pažnja, stršljen u blizini. Ako izviđač na površini košnice ostavi mirisni marker, a neke vrste stršljenova doista tako obilježavaju gnijezdo, kako bi organizirale masovni napad, pčele Apis cerana sposobne su ga izgrepsti. Znaju da taj marker znači da će uskoro stići vojska. Europska pčela ne poznaje te signale, ne razumije ih. Za nju je to samo neshvatljiv, beznačajan miris, a onda je već prekasno. Postoji i još jedan mehanizam vrijedan spomena. Pčele Apis cerana, primijetivši stršljena blizu ulaza, ponekad masovno formiraju takozvani živi tepih, gustu prekrivku radilica koja prekriva ulaz u košnicu stvarajući dodatnu barijeru. Apis mellifera to isto može, ali je njezin tepih rijeđi i manje organiziran. Razlika su tisućljeća selekcije. Jedne su naučile braniti se od stršena generaciju za generacijom, druge su ga upoznale jučer. Poglavlje 4. Život gnijezda pogledajmo sada unutra, jer je nemoguće razumjeti razmjere problema bez razumijevanja strukture gnijezda. Životni ciklus kolonije vrste Vespa velutina je godišnji. Svako gnijezdo postoji samo jednu sezonu. Prezimljuju samo oplođene matice osnivačiće, skrivajući se u šupljinama stabala ispod kore, u pukotinama grada, ponekad u transportnim kontejnerima. U proljeće, u veljači, ožujku, ponekad travnju, ovisno o klimi, prezimljena se matića budi kad prosječna temperatura zraka trajno prijeđe 12 stupnjeva. Počinje graditi primarno ili embrionalno gnijezdo. To je sitna građevina veličine teniske loptice, izrađena od sažvakane celuloze, drvenih vlakana pomiješanih sa slinom. Obično se postavlja na zaklonjeno mjesto pod nadstrešnicu, u spremište, na tavan, u gusti grm. Matića sve radi sama, gradi, polaže jaja, hrani prve ličinke. Nakon nekoliko tjedana izlijegu se prve radilice. Manje su znatno manje od radilica na vrhuncu sezone, ali već funkcionalne, i preuzimaju traženje hrane i izgradnju. Dok se matica odsad u potpunosti posvećuje polaganju jaja. Zatim slijedi ključni trenutak, selidba. Otprilike 70% kolonija vrste Vespa velutina obavlja premještanje. Napuštaju pretjesno primarno gnijezdo i grade novo, mnogo veće, sekundarno. To se obično događa između svibnja i srpnja. Sekundarno gnijezdo najčešće se postavlja visoko u stablu na 10-20 m, ponekad i više. To je jajolika građevina s papirnatom ovojnicom i bočnim ulazom. Dimenzije su impresivne. Promjer može doseći 60 do 80 cm, više od košarkaške lopte. Neka gnijezda dosežu i cijeli metar. Unutra 6 do 12 katova sača, svaki sa stotinama ćelija za uzgoj ličinki. Radilice održavaju temperaturu unutar gnijezda između 30 i 32 stupnja, neprekidno bez obzira na vanjske uvjete. To je inkubator, prava biološka tvornica. Na vrhuncu sezone u srpnju i kolovozu. Jedno gnijezdo istovremeno može ugostiti između 450 i 1700 radilica, a tijekom cijele sezone jedna matića u prosjeku proizvede oko 60 radilica. 60. Naravno, nisu sve žive istovremeno. Vijek radilice traje oko 30 do 40 dana, no protok je neprekidan. I evo zašto je ta gnijezda tako teško pronaći i uništiti. Kamuflirana su visoko u krošnjama stabala usred gustog lišća. Ljeti ih jednostavno ne vidite. Postaju vidljiva tek u jesen kad lišće opadne. No do jeseni gnijezdo je već izvršilo svoju misiju. Proizvelo je nove matice i mužjake. Ptica je već odletjela iz kaveza. Nema više što uloviti. U galicijskom dijelu Španjolske, prema podacima lokalnih vlasti, svake se godine popiše otprilike 28 gnijezda vrste Vespa velutina. 28 u samo jednoj regiji jedne zemlje. Za usporedbu to je otprilike 77 gnijezda dnevno cijele godine. Svaki dan netko otkrije novo gnijezdo. Razdoblje opadanja počinje u jesen. Matica počinje polagati jaja iz kojih se više ne izlegu radilice, nego spolne jedinke, buduće matice, osnivačice i mužjaci. Tada se pojavljuju karakteristični dvostruki depoziti. 2 jaješća u istoj ćeliji nepravilno leglo. Mužjaci i mlade matice napuštaju gnijezdo, pare se u letu. Oplođene matice traže zaklon za zimu. Stara matica, radilice i mužjaci umiru. Gnijezdo se prazni. Ciklus se zatvara. Spreman za ponovni početak umnožen 350 puta. Važan detalj. Unutar gnijezda postoji precizna termoregulacija. Radilic održavaju temperaturu legla na konstantnoj razini, oko 32 stupnja. Kad je vani hladno, vibriraju mišićima kako bi zagrijale gnijezdo. Kad je vruće, ventiliraju ljepetanjem krila.
To nije samo stan, to je termostat, klimatizirani inkubator izgrađen od papirnate mase. Evo još jednog detalja koji pokazuje razinu složenosti ovog društva. Radilice vrste Vespa velutina dijele zadatke. Mlade jedinke obično rade unutar gnijezda, grede, hrane ličinke, čiste. Starije izlaze u lov. Postoje izviđačice koje traže nove izvore hrane i sabirčice koje lete prema već poznatim točkama. Informacija o lokaciji hrane prenosi se unutar kolonije ne plesom kao kod pčela, nego vjerojatno kemijskim i taktilnim signalima. Mehanizam nije potpuno razjašnjen, ali rezultat je očit. Kad jedna jedina lovica pronađe vaš pčelinjak, sutra će ih biti 10, a preko sutra 30. Struktura ovojnice gnijezda također zaslužuje pažnju. Kod vrste Vespa velutina, ona ima karakterističan uzorak cijevastih ljuski. Slojevi celuloze raspoređeni su okomito, stvarajući hrapaviju teksturu nego kod gnijezda europskog stršljena. Gnijezdo se može prepoznati i dodirom ako imate hrabrosti prići mu i dotaknuti ga. Što vam uzgred ne preporučujem. Ono što me neprestano zapanjuje jest taj godišnji ciklus. Tek 1 godina. Od usamljene ženke, veličine teniske loptice, do tvrđave koja ugošćuje 1000 stanovnika, proizvodeći 350 novih osnivačica. Svake godine počinje ispočetka. Svake godine eksponencijalni rast. Poglavlje 5. Cijena invazije, govorimo o novcu, jer se iza tih lijepih bioloških činjenica krije vrlo konkretna ekonomija i ona plaši. Oprašivači, uključujući medonosne pčele, europskoj poljoprivredi pružaju usluge procijenjene na oko 22 milijarde eura godišnje. 22 milijarde, to je više od godišnjeg proračuna nekih europskih država. Oprašuju više od 80% poljoprivrednih kultura i divljih biljaka u Europi. Bez pčela nema oprašivanja. Bez oprašivanja nema uroda. Bez uroda, znate na što ciljam. Vespa velutina izravno pogađa taj sustav. Studija Fabricija Requiera i suradnika, objavljena u časopisu Science of the Total Environment 2023 godine, procijenila je ekonomske gubitke koje stršljen uzrokuje francuskom pčelarstvu. Rezultat: gubici zbog smrtnosti pčelinjih zajednica mogli bi dosegnuti 38 milijuna eura godišnje, više od 30 milijuna. To predstavlja 26% ukupnih prihoda pčelara od prodaje meda. Jedan od svaka 4 eura zarađena na medu potencijalno pojedu stršljenovi. Doslovno, i to se odnosi samo na Francusku i samo na izravne gubitke pčelara, bez uračunavanja gubitaka zbog nedovoljnog oprašivanja voćnjaka i vinograda. Postoje i troškovi suzbijanja. Studija Barbet Masina i Korčampa sa sveučilišta Paris-Saclay, objavljena u časopisu Neobjota 2020 godine, izračunala je troškove samo za uništavanje gnijezda. Između 2006 i 2015 sama je Francuska na to potrošila oko 23 milijuna eura, a godišnji bi troškovi, kako se stršljen širi, mogli dosegnuti gotovo 12 milijuna eura za Francusku, 9 milijuna za Italiju i 85 milijuna za Ujedinjeno kraljevstvo ako stršljen kolonizira cijelo svoje potencijalno stanište. Razmislite, samo 30 do 40% otkrivenih gnijezda bude uništeno. Ostatak se ne pronađe ili se ne uništi na vrijeme i to nije zbog nemara, to je fundamentalan problem. Gnijezda se nalaze na vrhovima stabala, skrivena, nevidljiva sve do opadanja lišća. Kad ih se otkrije već su prazna. U Galiciji, na sjeverozapadu Španjolske, godišnji gubici pčelarske proizvodnje procjenjuju se na 5 milijuna eura samo u jednoj regiji. Pčelari gube od 20 do 95, ponekad i više, svojih zajednica zbog napada stršljenova. Za pčelara kojemu je to glavni izvor prihoda, to je katastrofa. No stršljen ne šteti samo pčelama. Odrasle jedinke vrste Vespa velutina hrane se i ugljikohidratima, nektarom, biljnim sokom i zrelim voćem. Oštećuju jabuke, kruške i grožđe. U vinogradarskim regijama to je dodatan udarac za poljoprivrednike. Pokušajmo te suhoparne brojke prevesti na razumljiviju ljestvicu. 38 milijuna eura otprilike je cijena 124 jednosobna stana u centru Pariza ili 26 tona meda po tržišnoj cijeni i to svake godine. Računajući samo izravne gubitke pčelara bez onoga što se događa u divljini, gdje nitko ne evidentira gubitke vlasnika koji bi mogli podnijeti tužbu, stršljen šteti i vinogradarima. U jesen kad grožđe sazrijeva, radilice vrste Vespa velutina probijaju kožicu bobica i jedu sočnu pulpu. Oštećene bobice počinju fermentirati, privlačeći još više kukaca.
U Bordeaux, da, tom istom Bordeaux iz kojeg dolaze velika francuska vina, pčelari i vinogradari suočeni su s dvostrukim udarcem. Stršljen ubija pčele koje oprašuju vinovu lozu, dok istovremeno izravno oštećuje urod. Dva udarca, jedan jedini predator. Voćnjaci jabuka i krušaka također pate. Odrasli stršljenovi izbušuju rupe u zrelim plodovima kako bi pojeli slatko meso. Te rupe otvaraju vrata truleži i bakterijskim infekcijama. Oštećen plod može zaraziti druge. Proizvođači u Normandiji koji uzgajaju jabuke za cider govore o novoj stvarnosti. Nekad su glavni problemi bili mraz i jabučni savijač. Danas je to stršljen. Iskreno, kad se sve te brojke poslože jedna do druge, gubići zbog smrti pčela, trošak uništavanja gnijezda, šteta na urodima, izgubljeno oprašivanje, razmjeri katastrofe postaju opipljivi. Ovo nije apstraktan ekološki problem. To su vrlo stvaran novac, vrlo stvarni ljudi, vrlo stvarna gospodarstva koja propadaju. Evo pitanja za vas. Recite mi iskreno, jeste li znali da oprašivači europskoj poljoprivredi donose više od 22 milijarde eura godišnje? Napišite je li vas ta brojka iznenadila, jer mene je, kad sam je prvi put otkrio, definitivno iznenadila. Poglavlje 6. Utrka u naoružanju, no Europa ne sjedi skrštenih ruku. I tu počinje najzanimljiviji dio, protunapad. Glavna metoda borbe, traženje i uništavanje gnijezda djeluje jednostavno. U praksi je to noćna mora jer glavni problem je pronaći gnijezdo. Stršljenovi ih grade u krošnjama stabala, na visini od 15-20 m u lišću nevidljivih tla. Kako pronaći nogometnu loptu skrivenu u šumi na vrhu hrasta? Otprilike ovako. Dugo se koristilo vizualno praćenje, uhvati se stršljen na hrani, pusti i pokuša ga se pratiti kako bi se vidjelo kamo ide. Stršljen se vraća u svoje gnijezdo, no leti brzo. Krstarska brzina mu je oko 20-25 km/h, a leti pravocrtno kroz krošnje stabala. Pokušajte ga pratiti trčeći kroz šumu. Nakon 5 sekundi izgubit ćete ga iz vida. Istraživači su otišli i dalje. Godine 2018. Tim koji je vodio Peter Kennedy sa sveučilišta Exeter zajedno s Juliet Osborne s INRAE objavio je u časopisu Communications Biology važnu studiju. Na stršljenove su pričvrstili sićušne radioodašiljače, male oznake teške 0, 28G. Budući da stršljen teži oko 0, 4G, oznaka je predstavljala manje od 80% njegove tjelesne mase. S takvom oznakom stršljen je mogao letjeti normalno. Istraživači su hatali radilice blizu pčelinjaka, postavljali im oznake, puštali ih i pratili pomoću usmjerenih antena. Tako je pronađeno 5 dotad nepoznatih gnijezda, na udaljenosti do 33 km od mjesta hvatanja. 33 km je za kukca dugo putovanje. Ova je metoda predstavljala veliki proboj. Po prvi put postalo je moguće pronaći gnijezda prije jeseni, prije nego što postanu prazna i beskorisna. Istraživači INRAE čak su predložili obilježavanje matica u proljeće, kad grade primarno gnijezdo i izlaze tražiti hranu za prve ličinke. Ako se uhvati i obilježi matica, gnijezdo se može pronaći odmah nakon osnutka. Švicarski istraživač Lukas Seehausen iz centra CABI u Delemontu po nalogu Švicarskog saveznog ureda za okoliš uspostavio je program praćenja. Zahvaljujući radiotelemetriji 2022 je godine lokalizirao i uništio gnijezdo azijskog stršljena u mjestu Le Noirmont u Švicarskoj. Radiotelemetrija funkcionira, no skupa je. Zahtijeva obučene stručnjake i nije primjenjiva na razini cijele države. Tada je na scenu stupila umjetna inteligencija. Godin 2024 istraživači sa sveučilišta Exeter, dr. Thomas O'Shea Weller i suradnici predstavili su sustav Vespai. Riječ je o automatiziranoj postaji za nadzor. Mamac privlači stršenove. Kamera postavljena iznad mamča snima standardizirane fotografije, a algoritam dubokog učenja određuje vrstu kukca. Kad kamera otkrije azijskog stršena, sustav šalje uzbunu. Točnost prepoznavanja blizu je 100%. Sustav razlikuje azijskog stršljena od europskog i svih drugih kukaca, čak i kad je istovremeno prisutno mnogo jedinki. Rad je objavljen u časopisu Communications Biology 2024 godine. Prototip je testiran na otoku Jerseyu, odvojenom od Francuske tek uskim morskim prolazom, gdje stršljen već vlada. Rezultati su ohrabrujući. Postoji i biološki pristup. Istraživači INRAE identificirali su sojeve entomopatogenih gljivica, Boveria i Metarhizium, sposobnih zaraziti i ubiti stršljenove. Ideja.
Umjetni spore gliwice u otkriveno gnijezdo kako bi se infekcija proširila među radilićama i dosegla maticu. To ne zagađuje okoliš, ne ubije druge kukce, ali je metoda još u fazi istraživanja. Trenutačno ne postoji jasan odgovor o njezinoj učinkovitosti u stvarnim uvjetima. Postoji sasvim neočekivan saveznik, škanjac osaš, Pernis apivorus, ptica grabljivica koja se u prirodi hrani ličinkama osa i stršljenova. Istraživači su dokumentirali prve slučajeve predacije škanjca osaša na gnjezdima vrste Vespa velutina. Otvarao je gnijezda i hranio mladunce ličinkama azijskog stršljena. Neki su znanstvenici predložili zaštitu i podršku populacijama škanjaca kao prirodnog alata regulacije. Bi li to bilo dovoljno? Razmjer kojim bi škanjac mogao utjecati na milijune stršljenovih gnijezda ostaje, blago rečeno, otvoreno pitanje. Sjećam se kad sam prvi put pročitao o sustavu Vespai, o toj napravi postavljenoj kraj pčelinjaka sposobnoj uz pomoć neuronske mreže prepoznati stršljenove na fotografijama. Pomislio sam, eto 21 stoljeće, kukac protiv umjetne inteligencije. Tko bi prije samo 10 godina povjerovao da će rat protiv jednog kukca zahtijevati strojno učenje? Poglavlje 7. Stršljen pred vratima, no priča o azijskom stršljenu u Europi samo je pola globalne slike, jer je već prešao ocean. U kolovozu 2023 pčelaris Savanaha u američkoj saveznoj državi Georgiji otkrio je u svom pčelinjaku neobičnog kukca. Dana 9, kolovoza služba za zdravstvenu inspekciju životinja i biljaka pri Ministarstvu poljoprivrede SAD-a, USD potvrdila je doista se radilo o vrsti Vespa velutina. Prvom potvrđenom nalazu žive jedinke te vrste na američkom tlu. 14 dana kasnije Ministarstvo poljoprivrede Savezne države Georgije pronašlo je i uništilo gnijezdo. Zatim još jedno, ukupno 5 gnijezda do kraja listopada. Potom su stršljenovi pronađeni u nekoliko okruga susjedne Južne Karoline. Savana je lučki grad, luka, kontejneri stigli iz Azije. Potpuno isti scenarij kao u Francuskoj, 20 godina ranije. Amerikanci su reagirali brzo, pred očima su imali europski primjer. Znali su što će se dogoditi propuste ili pravi trenutak. Savezne i državne službe mobilizirale su sva sredstva za nadzor i suzbijanje. No stvarnu će učinkovitost pokazati samo vrijeme. Stručnjaci sa sveučilišta Georgia ističu da Vespa velutina prije svega predstavlja prijetnju pčelarstvu, a ne ljudskom zdravlju. U provinciji Hubei u Kini, gdje ovaj stršljen živi u prirodi, sve vrste osa zajedno, svi ubodni opnokrilci, uzrokovale su 54 smrtna slučaja u 2 godine. Za usporedbu, u SAD ubodi kukaca u prosjeku ubiju 72 osobe godišnje. Vespa velutina nije smrtonosni stršljen u hollywoodskom smislu. Njezin je ubod bolan. Alergijska reakcija može biti opasna, kao i kod običnog uboda pčele ili ose, no masovni napadi prema podacima francuskih centara za trovanja ostaju izuzetno rijetki. Ipak postoji stvaran medicinski aspekt. U nekim dijelovima Europe Vespa velutina postala je najčešći uzrok anafilaksije povezane s ubodima opnokrilaca. Publikacija videla i suradnika u časopisu Clinical and Experimental Allergy iz 2022 godine opisala je alergološka svojstva njezina otrova. Identificirana su 2 glavna alergena sposobna izazvati unakrsnu reakciju s otrovom drugih osa. Dokumentiran je slučaj u Francuskoj. Čovjek uboden 12 puta u glavu pretrpio je tešku intoksikaciju s neurološkim posljedicama. No glavna prijetnja ne odnosi se na pojedinca. Odnosi se na sustav, pčele, oprašivanje, poljoprivredu, biološku raznolikost. Ovo nije senzacionalistička prijetnja. To je spora i tiha katastrofa koja se razvija godinu za godinom, gnijezdo za gnjezdom, košnicu za košnicom. I evo aspekta o kojem se rijetko govori. Vespa velutina nije samo predator pčela. Terti pred to njezine prehrane čine muhe. Mnoge od tih muha su oprašivači. Osolike muhe, primjerice, jedan od najvažnijih divljih oprašivača u Europi, manje su uočljive od pčela. Ne uzgajaju se u pčelinjacima, nitko ih ne broji, no oprašuju divlje biljke, šumsko voće, poljsko cvijeće. Kad stršljen decimira populaciju osolikih muha na cvjetnoj gredici, tko to primjećuje? Nitko, osim biljaka koji će sljedeće godine proizvesti manje sjemena. Tihi, nevidljivi, nepovratni gubitak. 20% njezine prehrane čine društvene ose, obične europske ose koje ljeti sretnete na terasi za stolom. One su prirodni regulatori brojnih vrtnih štetnika.
Ako stršljen decimira njihovu populaciju, štetnici koje su te ose dotad kontrolirale mogli bi doživjeti nagli porast. Domino efekt, uklonite jednog predatora i cijela prehrambena mreža počinje se tresti. Ovu hipotezu da je glavna prijetnja ekosustavna, a ne medicinska, potvrđuje i španjolska studija iz 2026 godine, objavljena u časopisu Journal of Medical Entomology. Istraživači nisu ustanovili nikav statistički porast smrtnosti povezane s ubodima opnokrilaca nakon pojave vrste Vespa velutina u Španjolskoj. Stršljen je opasan prvenstveno za ekosustav, ne za vas osobno, no ako se ekosustav uruši, posljedice se tiču svih nas. Evo pitanja za vas. Mislite li da je moguće zaustaviti invaziju vrste koja je već raširena u desecima zemalja? Jesmo li zakasnili? I moramo li se jednostavno prilagoditi njezinoj prisutnosti? Napišite što mislite, jer ni sama znanost nema jasan odgovor na to pitanje. Poglavlje 8. Ogledalo evo onoga što mi u cijeloj ovoj priči ne da mira. Nije to veličina stršljena, ni njegove mandibule, ni brzina njegova širenja, nego lakoća s kojom se sve to dogodilo. Jedna jedina ženka, jedan jedini glineni lonac, jedan jedini kontejner, jedna jedina luka. I za 20 godina milijuni kukaca rašireni od Portugala do Slovačke, od Škotske do Sicilije, a sada i u američkoj Georgiji. Živimo u svijetu koji je sam stvorio idealne uvjete za ovakvu invaziju. Globalnu trgovinu, one kontejnere koji putuju iz Šangaja u Bordeaux za 3 tjedna, autoceste, na kojima prezimljena matica može prijeći 500 km u jednom danu, skrivena u kombiju. Klimu koja se zagrijava, svake godine uvlačeći sve veći dio Europe u zonu ugode tropske vrste. Odsutnost prirodnih predatora, jer europski predatori ne znaju što bi s njim. Odsutnost su evolucije, jer europske pčele ne znaju kako se od njega obraniti. Vespa velutina nije samo stršljen. To je pokazatelj, simptom, pravi lakmus papir onoga što se događa kad svijet postane malen, a granice prozirne. Godine 2016. Europska unija uvrstila je vrstu Vespa velutina na službeni popis invazivnih stranih vrsta koje izazivaju zabrinutost cijele unije u sklopu uredbe EU BR 1143/2014. Države članice dužne su osigurati nadzor, rano otkrivanje i iskorjenjivanje. No i ovdje gorka istina, za većinu zapadnoeuropskih zemalja iskorjenjivanje više nije moguće. Stršljen je tu i ostaje. Pitanje više nije kako ga pobijediti, nego kako živjeti s njim. U Ujedinjenom kraljevstvu na prvoj crti bojišnice, odvojenom od Francuske kanalom, gdje je stršljen već posvuda, 2023. Godina bila je rekordna po broju otkrivenih stršljenova. Svake se godine pronalazi sve više. Služba DEFRA i nacionalna udruga britanskih pčelara djeluju u modu brzog odgovora. Svako otkriće pokreće operaciju traženja, gnijezdo se pronađe, uništi, no dovoljna je jedna jedina matica koja proklizi kroz mrežu da sve krene iz početka. I evo, vraćam se onome što sam vam obećao na početku, činjenici koja mi je promijenila pogled na stvari. Jedna jedina ženka, cijela europska populacija potječe od jedne oplođene matice, uspavane u glinenom loncu negdje u kineskoj provinciji Yunnan, koja se probudila na jugu Francuske. Genetska analiza jedinke iz Irske, koju su 2022 proveli istraživači sa sveučilišta u Corku, to je potvrdila. Irski stršljen dio je te iste jedinstvene europske populacije. Nema nove introdukcije iz Azije. Isti klon, ista majčinska loza, jedno jedino sjeme, jedna jedina pukotina u zidu. Jedan jedini trenutak nepažnje. Europska i sredozemna organizacija za zaštitu bilja, OP25, je godine ažurirala status situacije. Popis zemalja u kojima je Vespa velutina prijavljena sada uključuje Francusku, Španjolsku, Portugal, Italiju, Belgiju, Ujedinjeno kraljevstvo, Nizozemsku, Njemačku, Švicarsku, Irsku, Austriju, Češku, Mađarsku, Luksemburg i Slovačku. 15 zemalja i popis se produljuje. Svake se godine dodaje novo ime, a sad i drugi kontinent. U Sjevernoj Americi, nakon prvog otkrića u Savannahu, stršljen se proširio na nekoliko okruga u Georgiji, a zatim dosegao Južnu Karolinu. Vlasti neprestano otkrivaju nove točke pojavljivanja. Luka Savana jedna je od najvećih kontejnerskih luka na istočnoj obali. Milijuni kontejnera stižu iz Azije. Isti scenarij kao u Bordeaux, samo 20 godina kasnije i na drugom kontinentu. Što se pak tiče Hrvatske, do sada nije potvrđena uspostavljena populacija, ali stanje se prati sve ozbiljnije. Institut za poljoprivredu i turizam u Poreču godinama
provodi monitoring u Istri u suradnji sa Zavodima za javno zdravstvo. U Međimurju su početkom 2026 organizirana stručna predavanja kako bi se građani i pčelari naučili prepoznati vrstu prije nego što uistinu stigne. Sumnjivi su nalazi već zabilježeni u Krapinsko-zagorskoj županiji, a stručnjaci s Veterinarskog fakulteta u Zagrebu prate razvoj situacije. Hrvatska trenutačno stoji točno ondje gdje su Britanija i Irska stajale prije 10 godina. Nema još stalne populacije, ali granica se svake godine približava, a jedini pravi adut jest rano otkrivanje. I evo što mislim dok sve ovo čitam. Stršljen nije zao, nije zlonamjeran. Radi točno ono za što ga je evolucija oblikovala. Lovi, gradi gnijezda, othranjuje potomstvo, širi svoj teritorij. Sve je to sasvim normalno ponašanje za normalan organizam. Samo ne na ovom mjestu, ne na ovom kontinentu, ne među ovim pčelama. Krivac nije stršljen. Krivac je glineni lonac, krivac je kontejner, krivac je luka. Krivci smo mi, jer smo izgradili svijet u kojem se bilo koje živo biće za 24 sata može naći na drugom kraju planeta, a da ne prođe nikakvu graničnu kontrolu. I baš u ovom trenutku, negdje u glinenoj vazi u presavjenom šatoru, u teretnom kontejneru iz jugoistočne Azije, možda već drijema nova ženka, druge vrste, drugog roda, drugog problema. I mi još ne znamo njezino ime. Vespa velutina nije samo stršljen, to je podsjetnik. U svijetu bez granica biologija ne traži dopuštenje. Jedan jedini organizam, jedna jedina jedinka, jedan jedini slučajni suputnik može zauvijek promijeniti ekosustav. I vrijeme je da naučimo gledati na živi svijet ne kao na kulisu, nego kao na krhkog, nepredvidivog, nezamjenjivog partnera. Ako vam je ovaj video bio koristan, bio bi vam zahvalan na podršci. Lajkajte i pretplatite se na kanal Divlji svijet. Sljedeći će vas video sigurno iznenaditi. Dodatak uz poglavlje 3. Komunikacija predatora postoji još jedan detalj o kojem sam morao progovoriti, jer sam ga, otkrivši ga, morao 2 put pročitati. Vespa velutina koristi svoj otrov kao znak uzbune, doslovno. Godine 2017. Istraživači su u časopisu Journal of Chemical Ecology objavili studiju koja pokazuje da hlapljivi spojevi otrova vrste Vespa velutina djeluju kao feromon uzbune. Kad stršljen ubode ili kad se njegov otrov raspršuje, u zraku blizu gnijezda hlapljive komponente, mono i diketoni odmah privlače druge radilice i pokreću napad. To je kemijski signal, opasnost, svi na ubod. Zato je vrlo opasno prilaziti gnijezdu azijskog stršljena, ne zato što je jedan jedini stršljen opasan, nego zato što jedan jedini ubod može trenutno mobilizirati desetke, čak i stotine radilica. Otrov je istovremeno oružje i walkie-talkie, bojna uzbuna upisana u molekule. Ovaj mehanizam dobro je poznat kod medonosnih pčela i mrava, no kod stršljenova iz roda Vespa nikada prije nije bio opisan s toliko preciznosti. Vespa velutina postala je jedna od prvih vrsta stršljenova kod kojih je feromon uzbune eksperimentalno potvrđen. Radilice su na pamučne kuglice natopljene ekstraktom otrova reagirale istom agresijom kao prema pravom neprijatelju. Jurile su i bole. Razmislite o tome, svaki ubod nije samo bol, nego poziv na mobilizaciju. A kad znate da gnijezdo može brojiti i više od 0 radilica, ta perspektiva postaje vrlo konkretna. No upravo to čini društvene kukce toliko učinkovitima. Koordinacija, komunikacija, sposobnost djelovanja poput jednog jedinog organizma, iako je svaki stršljen zasebna jedinka. Kolonija je superorganizam, jedno tijelo s 1000 glava, jedna odluka i 1000 žalaca. Dodatak uz poglavlje 4. Navigacija i domet djelovanja. I evo još jedne činjenice pred kojom nisam mogao ostati ravnodušan. Godin 2018 skupina francuskih istraživača iz INRAE koristeći RFI radiočipove proučavala je sposobnosti navigacije vrste Vespa velutina. Obilježili su 318 jedinki, prevezli ih na različite udaljenosti od njihova gnijezda, a zatim ih pustili. Cilj, vratiti se kući. Rezultat. Stršljenovi uspijevaju pronaći put do gnjezdanosti do pronaću gnijezda s udaljenosti do 50 met, odnosno 5 km. Za kukca koji stane u dlan, to je kao da bi čovjek prešao udaljenost od Zagreba do Zaprešića kako bi se vratio kući. Ta sposobnost, homing, nije ovisila o smjeru u kojem su stršljenovi prevezeni. Sjever, jug, zapad, istok, nikakve razlike. Vrijeme povratka raslo je s udaljenosti, no stršljenovi su se uvijek vraćali. Većina je putovanja trajala manje od sat vremena. Glavna aktivnost odvijala se između 7 sati ujutro i 20 sati na večer.
Lovni terytorii jedno gniezda procjenjuje se na oko one five do 2 km radiusa. No sposobnost povratka je s 5 km znači da se ako je potrebno stršljen može odvažiti mnogo dalje. To također znači da ako pronađete stršljena blizu svoje košnice, njegovo se gnijezdo može nalaziti na kilometar ili na 5. Područje pretrage je golemo. Ovo me osobno jako dojmilo. Govorimo o stvorenju od pola grama, lakšem od ureske spajalice, sposobnom orijentirati se unutar radijusa od 5 km, pronaći put bez GPS-a, bez karte, zahvaljujući nekoj vrsti ugrađenog biološkog kompasa koji znanstvenici još potpuno ne razumiju. Većina je letova trajala manje od sat vremena, no događala su se i duga putovanja, od 3, 4, čak i 5 sati. To znači da se stršljen može znatno udaljiti, istražiti veliko područje i vratiti se. Zamislite razmjere. Krug radijusa 2 km oko jednog gnijezda predstavlja površinu veću od 12 km, više od povijesne jezgre mnogih europskih gradova. Jedno jedino gnijezdo kontrolira teritorij veličine malog grada, a na tom teritoriju svaka košnica, svaka cvjetna livada, svaki voćnjak potencijalna je menza. Zanimljiva činjenica. Brzina povratka ovisila je o udaljenosti, ali ne o smjeru kompasa. Stršljenovi, prevezeni prema sjeveru, jugu, zapadu ili istoku vraćali su se jednako uspješno. To ukazuje da se vjerojatno ne orijentiraju prema magnetskom polju, nego prema vizualnim orijentirima krajolika ili kombinaciji nekoliko navigacijskih sustava koje još nismo dešifrirali. Malen mozak, velika zagonetka. Dodatak uz poglavlje 6. Zamke i njihova cijena ne mogu završiti, a da ne spomenem zamke, jer je to upravo slučaj gdje se intuitivno ispravno rješenje pretvara u problem. Zamke s mamcem najraširenija su metoda borbe protiv vrste Vespa velutina u Europi. Postavljaju se blizu pčelinjaka na stabla u vrtove. Mamac, obično zaslađena otopina s dodatkom bjelančevinaste komponente. Stršljen uđe i više ne može izaći. Problem, te zamke nisu selektivne. Hvataju sve, muhe, leptire, kornjaše, samotne pčele, lokalne ose, pa čak i europskog stršljena, koji je u nekim zemljama zaštićena vrsta. Istraživanja su pokazala da je udio slučajnih ulova u tim zamkama golem. Postavite zamku za azijskog stršljena, a ubijete desetke lokalnih kukaca za svakog uhvaćenog štetnika. To je zapravo dodatan udarac ekosustavu koji pokušavate zaštititi. Upravo zato istraživači ne preporučuju masovnu upotrebu zamki izvan pčelinjaka. U blizini pčelinjaka da, kao hitnu mjeru, no razbacane po krajoliku ne. Kolateralna je šteta prevelika. I upravo zato su tehnologije poput sustava Vespa i toliko važne. Omogućuju otkrivanje stršljena bez ubijanja drugih kukaca. Živog se stršljena može uhvatiti, obilježiti, pustiti, a zatim pratiti do njegova gnijezda. Jedno jedino uništeno gnijezdo učinkovitije je od onzero zamki. Teško je dobiti precizne podatke o udjelu ciljanih i slučajnih ulova. Ovisi o regiji, sezoni, vrsti mamca i konstrukciji zamke. No opći je zaključak znanstvene zajednice jasan. Zamke su balast, a ne rješenje. Rješenje leži u traženju gnijezda. I u tom smislu priča o borbi protiv azijskog stršljena nije samo priča o jednom kukcu, nego i o pristupu, o tome kako uopće reagiramo na ekološke krize. Naš je prvi refleks ubiti, postaviti zamku, poprskati insekcidom i tek nakon toga počinjemo razmišljati. Čekajte, što smo još usput ubili i postoji li pametnija metoda? Postoji i čovječanstvo je pronalazi polako, uz velike troškove, ne uvijek na vrijeme, ali je pronalazi jer smo na posljedku i mi sami invazivna vrsta. Najučinkovitije od svih. I ako itko može razumjeti stršljena, rastaviti njegovu strategiju na jednostavne elemente i pronaći odgovor, to smo mi, ne zato što smo jači, nego zato što smo jedini sposobni zapitati se zašto se to dogodilo i možda kako spriječiti da se to ponovi. Vespa velutina nije presuda, nego problem koji treba riješiti, a od načina na koji ćemo ga riješiti ovisi mnogo više od sudbine jedne jedine vrste stršljena. Pčelari uče postavljati električne rešetke na ulaz u košnice, tanke žice kroz koje prolazi slaba struja, koje ubijaju stršljenove, ali propuštaju pčele. Studija objavljena u časopisu Journal of Pest Science pokazala je da te električne harfe smanjuju pritisak predacije i produljuju preživljavanje pčelinjih zajednica. U zaraženim područjima pčele se prilagođavaju, uče brže ulaziti i izlaziti iz košnice, ne zadržavajući se na ulazu, ondje gdje stršljenovi patroliraju. Male promjene ponašanja, mali koraci prema su evoluciji. Možda će za onih 100 godina europske pčele
Poznavati stršljena jednako dobro kao i njihove azijske rođakinje, ali mi nemamo oni 100 godina pred sobom, a nemaju ih ni pčele. Ovaj sam video započeo slikom pčelinjaka u Francuskoj, završit ću ga drugom slikom. Zamislite proljeće. Negdje u krošnji starog kestena budi se prezimljena matica. Izlazi ispod kore, raširi krila. Ne zna da je potomak one ženke koja je stigla u glinenom loncu. Ne zna da pripada invazivnoj vrsti. Ne zna da negdje u laboratoriju u Exeteru neuronska mreža već uči prepoznati njezino lice. Jednostavno traži mjesto za izgradnju gnijezda, kutak svijeta gdje bi mogla početi ispočetka. O tome ovisi naš odnos prema svijetu koji nas okružuje, krhkom, međusobno povezanom, jedinstvenom svijetu. Ako vam je ovaj video bio koristan, bio bih vam zahvalan na podršci. Lajkajte i pretplatite se na kanal Divlji svijet. Sljedeće vas video sigurno iznenaditi. Vidimo se uskoro.